U vikendu za nama na području naše općine odigrani su susreti četvrtfinala najmasovnijeg fudbalskog takmičenja kakav je kup općine Lukavac. U Bokavićima domaći Brsk dočekao je devetački Drski na kraju poražen. Gosti su pokazali zašto igraju viši rang te su posao završili već u prvom poluvremenu kada su vodili sa 2:0. Do kraja susreta ekipa iz devetaka uspjela je postići još jedan pogodak te su slavili sa sigurnih 3:0. Borac iz Tabaka je na svom terenu dočekao goste iz Orahovice i bez većih problema upisao sigurnu pobjedu. Slavili su domaćini na kraju sa 4:1. U velikom komšijskom derbiju u Zagorju sastali su se domaći Rudari i ekipa Jedinstvo iz Huskića. U jednom zanimljivom susretu punom preokreta pobjedili su domaćini s 4:2. Posljednji četvrtfinalni par trebao je biti odigran u Dobošnici, ali gosti iz Turije na utakmicu su stigli bez dovoljnog broja igrača za početak meča, tako da utakmica i nije odigrana. Tako je ekipa iz Dobošnice prošla u polufinale bez borbe s službenim rezultatom 3:0. Izvlačenje polufinalnih parova održat će se u utorak u 16:30 u prostorijama Općinskog nogometnog saveza.